Somborska policija uhapsila je 40-godišnjeg BG iz Srbije i 49-godišnjeg ZK državljanina Bosne i Hercegovine, osumnjičene za krivično delo nedozvoljeno skladištenje robe. Policijski službenici su pretresom stanova i drugih prostorija koje su koristili osumnjičeni na 5 lokacija na teritoriji Sombora pronašli i privremeno oduzeli oko 14.300 litara naftnih derivata, blizu 27.500 evra, 140 dolara i blizu 2.770.000 dinara, kao i mobilni telefon. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu, dok će za isto krivično delo protiv još jednog 48-godišnjaka biti podneta krivična prijava u redovnom postupku.